Početak obraćanja ministra financija Republike Srpske uz riječi budžet Republike Srpske stabilan, teško da je mogao zavarati ikoga ko se bar malo razumije u financijsko i ekonomsko stanje u kome se Republika Srpska nalazi. Odmah zatim Zora Vidović je priznala koliko je virus korona izazvao velike posljedice u privredi, a industrija tek treba da ih sabere. Pomoć za Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu za izlazak iz krize jesu sredstva centralne banke, odnosno njihove rezerve, smatra Vidovićeva, koja traži izmjene zakona o Centralnoj banci Bosne i Hercegovine, koja, kako kaže, nije našla za shodno da u ovoj krizi pomogne entitetima. Ovog momenta Centralna banka ima deviznih rezervi u vrijednosti 850 miliona maraka iznad štampanih KM-ova. I umjesto da Centralna banka sada kupi obveznice od dva entiteta, pa da ta sredstva upumpa, da kažem, u privredni život i socijalni život i Republike Srpske i Federacije, to se ne dešava. Bez pomoći Centralne banke i odbijanjem zahtjeva kao što su smanjenje obavezne rezerve uz raspodjelu tih sredstava bankama, budžetima i privredi, Republika Srpska je u teškoj situaciji, u kojoj je jedini izlaz. Moram reći da nema drugog izbora nego da se zadužujemo. Nažalost, nemamo mi se gdje ni zaduživati. Opcije za zaduženje u ovom trenutku su Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond. O zaduženju kod Svjetske banke Vlada Republike Srpske raspravljat će već u četvrtak. Financijska injekcija uskoro se očekuje i od MMF-a. Uz najave novih zaduženja postavlja se pitanje koliko novca treba Republici Srpskoj. Za budžetske korisnike i za troškove za budžet oko 200 miliona mjesečno. Koliko će trebati za privredu, ne možemo još procijeniti. Mi možemo procijeniti za ove koje ne rade. Mi imamo sad i procjenu. Znači, bruto plata je za ove koje ne rade mjesečno 40 miliona, a porezi i doprinos su 16,5 miliona. I mi tačno znamo da je to toliko i toliko će biti i u aprilu. Ali ne možemo procijeniti za industriju. Ministar financija Republike Srpske smatra da bi trebalo doći i do izmjene zakona o punjenju budžeta Bosne i Hercegovine kako bi pomoć za troškove stigla i sa te strane. Najavljena zaduženja nastavak su serije zaduženja koje je Republika Srpska imala od početka godine. Vlada Republike Srpske na sjednici održanoj 26. marta ove godine donijela odluku da se Republika Srpska zaduži za 300 miliona maraka novom emisijom obveznica na Banjalučkoj berzi, čijom realizacijom će prekršiti odluku o dugoročnom zaduživanju, kojom je, podsjećamo, ograničena na maksimalno godišnje zaduženje od 315 miliona maraka. Od početka godine Srpska je već prodala obveznice vrijedne 35 miliona maraka.